Poštovani gledalci, pozdrav iz sportske hale Jezero, u kojoj će se odigrati utakmica petog kola play-offa Super lige Srbije između rukometaša Radničkog i igrača Niškog Železničara. Gostujući tim koji će u ovom susretu nastupiti u plavoj opremi nastupa u sastavu sa brojem 1 Mitar Stojanović, stari kapiten Boban Živković, 7 Mihajlo Mitić, 8 Gvozden Denić, 9 Ivan Veljković, 11 Andrija Mađar, 12 Dejan Zlatanović, 15 Sava Tašković, 18 Todor Prokić, 19 Nikola Milošević, 23 Davor Basarić, 31 Aleksandar Pavlović, 45 Darko Đukić, 77 Miralem Bećirović, 93 Bojan Stefanović i sa brojem 96 Marko Pernar. Trener ekipi, iako se u zapisniku vodi kao rukovodilac tima, je Siniša Prokić. Što se tiče kragujevačkog tima za ovaj susret, dakle ono najjače što trener Vukčković može da izvede, a igrač u crvenim dresovima i u ovom susretu predvodit će sa brojem 16 kapiten ekipe Dušan Petrović, sa brojem 2 Krsto Milošević, 3 Milan Žegarac, 4 Đorđe Spasić, 5 Dejan Pralica, 9 Aleksandar Janićijević, 10 Aleksandar Gugleta, 12 Nenad Lekić, 13 Nemanja Grbović, 20 Ivan Milinčić, 22 Ivan Mošić, 23 Željko Jaćimović, 33 Bojan Tomić, 77 Ivan Šmigić, 85 Aleksandar Bosić i sa brojem 89 Ivan Rajičević, trener Nedeljko Vukčković. Bilo je nedoumica oko pojedinih igrača kragujevačkog tima, da li će se pojaviti u ovom meču, veoma značajnom, čini mi se, za obe ekipe. Ali eto, stisnuli su zube kragujevački rukometaši i stavili se na raspolaganju svom klubu pred meč sa ekipom Železničara. Deljenje pravde u ovom susretu povereno je dvojcu iz Jagodine, a to su Boban Blagojević i Branislav Đokić. Kontrolor rukometne super lige je Dragan Bukvić iz Pančeva. Biće ovo treći susret u ovoj sezoni, ova dva tima. Ima Železničar 2-0 u pobedama do sada. Triumfovao je u ligaškom delu. Najpre na parketu Halik Šajer savladao je Radnički rezultatom 30-26. Utakmica odigrana je 5. oktobra prošle godine, da bi u prvoj utakmici u ovoj kalendarskoj godini, 8. februara, Radnički pretrpeo poraz i na parketu Hale Jezero. Bilo je minimalnih 24-23 u korist ekipe iz Niša. Taj ligaški deo Železničar je završio na drugom mestu sa skorom 14 pobjeda, 3 nerešena ishoda i 5 poraza, 31 bod. Radnički treći je bio, također 14 pobjeda, samo jedna nerešena igra i 7 poraza, 2 boda manje u odnosu na Nišlije. Ono što je zajedničko za ove dve ekipe, a vezano za play-off, jesu da su u prethodne 4 meča zabeležila istovetan učinak po 2 pobjede i 2 poraza. Trenutno Radnički za poziciju bolje plasira nalazi se na 3. mestu zbog gol razlike 100-99, Železničar na 0 116-116. A također je zajedničko i to što su oba tima savladala Beogradsku Crvenu zvezdu. Radnički to učinio u prvom kolu doigravanja, Železničar u drugom. Nišlije su uspjeli da savladaju i drugog večitog rivala Partizan ubedljivo 36-25, dok je Radnički drugi uspeh izvojevao u ranije odigranom meču 3. kola sa Metaloplastikom, koji je savladao 21-20. Prvi sa centra krenući igrači u plavim dresovima. Na golu za Radnički u ovoj sezoni famozni Dejan Zlatanović, bivši igrač kragujevačkog tima. Na levom krilu je kapiten Živković, na levom beku pokreće Andrija Mađar, kao organizator igre Marko Pernar. Potom očekujem da na desnom beku vidim Bojana Stefanovića i na desnom krilu Darka Đukića, dok će na liniji 6 metara zaigrati korpulentni Miralem Bećirović. Nišlije u ovom trenutku ne mogu da računaju na jednog značajnog igrača, Stefana Radoničića, koji se još uvijek nije oporavio od povrede. Igrača koji je u poslednjem meču dao i tekako važan doprinos uspehu Železničara uz golmana Zlatanovića, bio najzapaženiji, ali nedugo po tom meču zadobio je povredu kolena, morao je da bude izvršen i hirurški zahvat i još uvijek se nije u dovoljnoj meri oporavio kako bi nastavio sa igrama.
Pokušaj utakmica, dakle, taj prvi napad na meču za ekipu iz Niša. Pernar, Stefanović. Stefanović je golom u finišu meča potvrdio pobedu Železničara tog 8. februara. I svakako, da, i tekako i na njega valja obratiti pažnju u ovom meču. Još jednom Stefanović u posledu lopte. Mađar. Stefanović igra u prekidu. Devet terac za niški tim posle nepunih 40 sekundi igre. Pernar. Mađar. Pernar. Stefanović. Pravovremeni izlazak Ivana Milinčića. Još jednom zaustavljen napad niškog tima. Pernar. Mađar. Prolazi kroz odbranu Radničkog i evo vođstva gostiju. Andrija Pernar na ulazku u drugi minut donaje pokušutnu prednost Železničaru. 1 prema 0, odnosno 0 prema 1. Dvostruka izmena u timu Radniško, koji je sada u sastavu na golu kapiten Dušan Petrović, na desnom krilu Gugleta, desni bek Žegarac, organizator igre Pralica, levi bek Milošević, na levom krilu Rejičević i na liniji 6 metara povratnik u tim izuzetno značajan za igru Radničkog Nemanja Grbović, koji se povredio u meču sa Crvenom zvezdom. Baš kao i Jačimović. Jedno vreme Radnički je ostao samo na Aleksandru Janićeviću kao jednom rešenju na poziciji pivotmena. Devet terac sada za Kragujevčane. Rejičević. Pralica. 1 prema 1. Na isteku drugog minuta. Brz gol Kragujevčana. Odlučio se Dejan Pralica u poslednje vreme najzapaženiji igrač kragujevačkog tima, okosnica Radničkog, na udarac koji je ovoga puta bio nadbranjiv za Dejana Zlatanovića. 1 prema 1, novi napad za Nišlije. Pernar, Stefanović, Pernar, Mađar, Živković, Stefanović, Pernar. Na liniju 6 metra ne prolazi ta akcija, sa malim zakašnjenjem začuva se sudijska pištaljka. Lopta za niški tim. Stefanović. Pernar. Mađar. Stefanović. Mađar. Prolazi pored Grbovića. Šut neprecizan, ali novi prekršaj u korist Železničara. Pernar. Mađar. Stefanović. Đukić. Dobar u odbrani Grbović. Ipak suđen prekršaj nad Živkovićem. 9 metara u korist gostiju. Pošto smo u četvrti minut meča. Stefanović. Evo prvi odbrane Petrovića. Ostaje 2 prema 2. Imali kontre za Radnički. Milinčić. Odlično proigrava Grbović, ali nevjerovatno da je crnogorski reprezentativac u desu Radničkog ovo uspeo da promaši. I dalje nerešenih 1 prema 1. Sada brza akcija na drugoj strani. Dušan Petrović. Dve vezane odbrane. I tekako bitne za njegovo samopouzdanje. Milinčić. Pralica. Hoće Radnički ići na brzi napad ili će se izvršiti na standardne izmene. Milinčić u prodor. Uuu, žesto koje je to bilo. Bećirović je zaustavio Milinčića. Vraća se igru Žegarac. Milošević. Pralica. Žegarac. Gugleta. Žegarac. Pralica. Milošević. Pralica. Žegarac. Kombinuju bekovi Radničkog. Stvara se pozicija za šuca 9. Od prstiju. Čini mi se nekog od igrača Železničara, ali ništa ko mislio i sudije. Potom Zlatanović u želji da prosledi loptu, da stvori poziciju za gol na drugoj strani. Preko je bacio ovu kontru. Novi napad za Radnički. Žegarac, Pralica. Rejičević. Milošević. Pralica, Žegarac, pušta loptu za Gugletu. Pralica sa zemlje, evo i prve odbrane Dejana Zlatanovića. Kontra na drugoj strani, Boban Živković. Majstorija.
Kapiten Železničara doveo svoj tim u vođstvo od 2-1 na početku šestog minuta. Radnički još uvek bez prednosti u ovom susretu. Poslednji susret Železničar je otvorio ovde sa serijom od 5 uzastopnih pogodaka, koja je u mnogome kasnije i kreirala tok mekša, lopta za Grbovića, žestoka borba. Ništa od brzog izvođenja prekida. Ponovo će biti vraćena lopta na 9 metara. U ovim trenutcima zaustavlja se vreme, 5 minuta i 40 sekundi prošlo je od početka mekša, u kojem trenutno Železničar ima vođstvo 2-1 posle pogodaka Mađara i Živkovića. Jedini gol za Radnički postigao je Dejan Pralica. 9 terac za kragujevački tim biće izveden pošto se prebriše parket. Lopta kod Grbovića. Stekli su uslovi da se nastavi s igrom. Pralica, Žigarac, Gugleta, Pralica, Milošević, Pralica još jednom za Krstu Miloševića. O, kakav je to bio šut Krste Miloševića. Novo izjednačenje 2-2 na isteku šestog minuta. Nešto brzo u centru Železničara, Pernar. Malo sumljivo kretanje. Progledano kroz prste srednjem beku Niškog tima. Stefanović spušta loptu za Đukića. Ne greši Đukić na prvu stativu. Za treće vođstvo Železničara u mekšu 2-3. Sedmi minut u toku. Rejičević, Milošević, Pralica, Žegarac, Gugleta, Pralica, Milošević, Žegarac. Povratna lopta za Miloševića, nema tu pozicije za udarac. Prekršaj nad pilotmenom Radničkog. Nastavak akcije domaćeg tima. Žegarac, Pralica, Milošević, Pralica, Žegarac. Kao da nemaju ideju sada igrači Radničkog u ovom napadu. Odlučio se Pralica na udarac, upasivljen to blok, upasivljen je bio blokom, nije bilo posle problema za golmana Zlatanovića. Rajičević na drugoj strani, spušta tu loptu za Gugletu, Gugleta, ništa od ovog napada, lopta za golmana Zlatanovića. Ostaje vođstvo gostiju 3-2 i oni su sada u prilici da steknu i dva gola prednosti ukoliko realizuju napad u koji su krenuli. Mađar, Pernar, Stefanović, Đukić. Milinčić vodi veliku bitku sa Davorom Basarićem. Deveterac za Nišlije. Pernar igra u prekidu, zaustavlja sudija Blagović ovu akciju. Žuti karton za Ivana Rejičevića. Zapravo za Ivana Milinčića. Nastavak akcije, igrač u plavim dresovima, Pernar, Mađar, Pernar, Basarić, Stefanović, treća intervencija golmana Dušana Petrovića. I nam napad za Radnički. 3-2, vođstvo Železničara, 8,5 minuta igre. Sada na poziciji desnog beka, po prvi put u ovom mekšu, Aleksandar Bosić. Ima jednu neugodnu povredu prsta. Pralica, Bosić. Pralica, Milošević. Bosić. Pralica. Rejičević. Milošević. Zaustavlja tu akciju Basarić. Ošli smo u 10. minut prvog poluvremena. Milošević, Bosić, Pralica. Evo Rejičevića, pogađa Ivan Rejičević za treće
izjednačenje u ovom meču, 3-3 u 10. minutu. Rezultatska klackalica i nam napad za Železničar. Đukić, Pernar, Mađar, Pernar, Đukić, Pernar, Mađar, Đukić. Ništa i ne od ovog napada gosti. Ostaje konačno prilike da Radnički dođe po prvi put u prednost na ovom susretu. Rajičević. Šta je sada uradio Grbović? Zaista majstorija Grbovića. Rovska borba rezultirala je eto tim njegovim prvim pogodkom na utakmici i prvim vođstvom Radničkog u 11. minutu od 4-3. Krenuli su napad igrači Železničara. Stefanović, Pernar, Mađar, spušta loptu za Živkovića. Činilo se teška pozicija za Živkovića, ali još jednom je to vešto rešio kapiten gostujućeg tima za 4-4. Živković je jedini igrač koji je za sada postigao dva pogotka. Rejčević, Milošević, Pralica, Bosić, Gugleta, Pralica, Milošević. Još jednom Pralica, Milošević, Bosić. Odlučio se i Bosić na udarac i iz prvog šuta pogodio. Aleksandar Bosić za drugo vođstvo Radničkog. 5-4 na početku 12. minuta. Tako je striktna igra, gol za gol. Pernar, Živković, Mađar, Pernar. Ne dolazi ta lopta do Basarića. Ostaje Basarić na parketu posle ovog duela sa odbranom Radničkog. Morat će da mu se ukaže pomoć. 11,5 minuta igre u prvom poluvremenu. Pridigao se Basarić. Pokazuje da je dobio udarac u glavu, ali verujem da će nastaviti sa igrom. Imaće igrači Železničara bacanje sa 9 metara. Pernar. Sada na poziciji levog beka je Nikola Milošević, bivši igrač Kragujevačkog Radničkog. Stefanović, Pernar. Prolazi Pernar. Ništa od ovog pogotka, ranije suđen prekršaj. Nastavljena akcija gostiju, Pernar. Pokušao da prođe pored Rajičića, još jednom je prekršajem zaustavljen. 13. minut je pokušao da tekše. Milošević, Pernar. Greška u koracima, lopta za Radnički. Ide ona na Gugletu, Gugleta prolazi pored Miloševića, neumoljivo trese mrežu Zlatanovića. Prvi pogodak Aleksandra Guglete i prvi put jedna od ekipa na dva gola prednost, 6-4. Aleksandar Gugleta, možda i najspremniji igrač Radničkog po fizičkim karakteristikama i predispozicijama, koji ipak čini se da ne koristi u dovoljnoj meri. Ali u svakom slučaju, kada krenu u seriju, teško ga je čuvati, dobija na samom pouzdanju, gotovo postaje i nepogrešiv. Napad Železničar, Pernar zaustavljen. Pokušavaju Nišlije da opterete tu levu stranu napada. Odbrana Petrovića, četvrta po redu. Ništa od ove kontre, nije mogao do lopte da dođe Grbović. Ostaje 6-4. Stefanović. Tašković je zamenio Miloševića. Dakle, traži rešenje trener Prokić na toj poziciji
A levog beka Stefanović, Pernar, Tašković, Stefanović, Pernar, Stefanović, zaustavio ga je borbeni Đorđe Spasić. Još jedno Stefanović, ide na uručenje za pivotmena. Zaustavili su i ovaj napad igrači Radnička, ali iz prekršaj. Stefanović još jednom, Pernar spušta loptu za Basarića. Prolazi ova akcija, prvi pogodak Davora Basarića. 6-5. Uz žuti karton za Spasića. 15. minut je pokušao teče. Vratili su svi igrači Radničara na minus 1. Radnički u novom napadu. Bosić. Gubleta. Bosić. Pralica. Milošević. Pralica. Povratna lopta za Bosića. Krsto Milošević. Njegov drugi pogodak. Vraća tu prednost od dva gola. Po drugi put Radnički ima plus 2, sredina prvog poluvremena. Tašković, Pernar. Tašković, Pernar, Stefanović. Pokušavaju niški igrači da rašire odbranu Radničku, da ostave tu poziciju za Stefanovića 1-1. Evo ga Stefanović sa zemlje, neugodno, ali snašao se kako tako. Dušan Petrović, njegova peta intervencija. I napad za Radnički. Pralica. Žuti karton za Bećirovića. Nastavak akcije domaćeg tima. Gugleta, Bosić. Pralica, Milošević. Pralica, Bosić, Milošević, Pralica. Još jedno se pravi akcija za Miloševića, Krsto Milošević. Dva njegova vezana pogleda, tri ukupno, 8-5. 17. minut je pokušao da teče. Radnički kao da dolazi do te igre, do jednog tona koji možda traje u kontinuitetu. I rezultat toga je i prvi put na utakmici tri gola prednosti. Đukić ne može. Ne može da savlada Petrovića. Ništa ni na drugoj strani. Lopta za Nišlije. Stefanović. Sam je Basarić na liniji 6 metara. Njegov drugi gol. Njime prekida ovu seriju obostranih grešaka. 8-6 vođstvo Radničko. Pokušaj teče 18. minut u prvom poluvremenu. Gugleta. Bosić. Pralica. Milošević. Pralica. Bosić. Gugleta. Bosić. Pralica. Pokušavaju Nišlije da postave 5-1 odbranu. Bosić pravi poziciju za Rajičevića, ipak prethodno suđen prekršaj. Tašković je dobio striktan zadatak da posle tri pogodka motri na, čini mi se, Miloševića. Sada prekrška Bosića, već je bio savladan Zlatanović, a Pralica zaustavlja ovu kontru. Bosić. Dolazi lopta do Guglete. Još jednom precizan Aleksandar Gugleta. Njegov drugi gol. 9-6. Početak 19. minuta. Napad za Železničar. Stefanović. Đukić. Pernar. Tašković. Pernar. Stefanović. Tašković.
čvrsto je zadržao Pralica, znatno više od sebe Stefanovića. 9 terad za gostujući tim. Stefanović, Tašković, Pernar, Živković. Tašković preko gola, ali evo prvog sedmerca na utakmici. I 2 minuta isključenja za igrača Radnića, samo da vidimo za Grbovića prvo isključenje. Živković će izvesti za kazneni udarac sa 7 metara u 19. minutu kod vođstva Radničkog 9-6. Boban Živković postigao za sada 2 efektna pogotka iz igre. Da vidimo sada u tom duelu 1-1 sa Dušanom Petrovićem. Ne da se Dušan Petrović. Prvi zaustavljen sedmerac uz 5 odbrana iz igre. I dalje pustri za Radnički. Živković. Pernar. Stefanović. Tašković. Pernar. Stefanović. Lepa akcija gostiju. Stvoren višak još jednom. Dušan Petrović skinuo je zicer Živkoviću, ali ne prolazi ni ova lepa i brza akcija Kragujevčana, baš kao ni ova proigravanja za Živkovića. Ono smo učili seriju obostranih grešaka u 20. minutu prvog poluvremena, ali ono što je najbitnije za Radnički jeste da čuva to u prednost od 3 gola, ide vreme kazne za isključenog Grbovića, nešto više od 1 minuta, pa će Radnički kompletirati svoje redove. Pralica, Milošević, Rajičević, Pralica, Bosić, Gugleta, Bosić, Pralica, Bosić, Milošević, Gugleta. Jasno pokušavaju Nišlije što dalje od gola da pomere taj napad Radničkog. Podigle su ruke arbitri. Rušava sve ovo Rajičević, njegov drugi gol, sve igrače manje. Radnički dolazi do plus 4 u 21. minutu. 20 sekundi, pa će se u igru vratiti i Grbović. Đukić. Stefanović. Tašković. Stefanović. Lako čini mi se prolazi ova akcija na pivotmena. Basarićev treći gol. 10-7. Radnički od ovog trenutka kompletan. Uspio je, dakle, da sa igračem manje na parketu ta 2 minuta sačuva stečenu prednost i da u jednom trenutku čak i dođe na plus 4. 10-7, ušli smo u 22. minut meča. Bosić, Gugleta, Bosić, Pralica, Milošević, Pralica. Orta lopta za Bosića, blok za Krstu Miloševića. Četvrti gol, 11-7, 22. minut. Raspucao se Krsto Milošević, e sad će biti problema, boga mi, za tako sjajnog golmana kakav je Zlatanović. Jer kada Milošević uđe u seriju, zaista dosta teško ga je zaustaviti. Tašković u napadu za Željeničar, Pernar, Stefanović, Pernar, Stefanović. Tašković sad na liniji 6 metara kao pomoćni pivotmen. 9 terad za goste već izveden. Pernar, Živković, Tašković sa zemlje. Neverovatno. U dva navrata Nišlije nisu uspjele da poentiraju, ali drugi sedmerac za ekipu Železničara. 23. minut u toku, odnosno 7 minuta i 45 sekundi do kraja prvog poluvremena. 11-7 za Radnički i drugi put Železničar u prilici da izvede najstrožu kaznu. Ovoga puta Darko Đukić je preuzeo odgovornost posle onog promašaja Bobana Živkovića, tačnije odbrane Dušana Petrovića. Da vidimo šta može Đukić naspram Petrovića. Nema gola, nema gola, stativa,
ostaje plus 4 za domaće. Radnički u novom naletu. Jasno, 4 gola prednosti. Omogućuje sada mirniju, složeniju igru, traženje na ne prave pozicije da se stekšna razlika uveća. Pralica, Milošević, Pralica, Bosić, Gugleta, Bosić, Milošević, Bosić, Pralica, Rajičević, Pralica, pronalazi Gugletu, zaustavlja Zlatanović. Ovo je šut, to je njegova treća odbrana. Umalo da Đukić iznenadi Pralicu. Sačuvali su loptu za napad igrači Radničkog. Rejčević. Time out trener Nedeljko Vučković. Idealno mesto za nove adrenalinske izazove. Arena Fun Factory u Plaza centru. Streličarstvo, free climbing i arkadne igre. Organizacija sportskih rođendana i team buildinga. Dođite i sjajno se zabavite, a u pauzi odmorite u prijatnom ambijentu našeg kafea. Proverite zašto smo jedinstveni. Arena Fun Factory u Plaza centru. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index Tours 331-534. Garantovano najpovoljnije. Nastavit će se sa igrom 24. minut u toku. Umeđu vremenu, šta se dogodilo? Dvostruko isključenje na 2 minuta. Ohlađenja poslati su Nemanja Grbović i Darko Đukić. Došlo je do međusobnog koškanja. Nije bilo to toliko strašno, ali očito da je prvi arbitar ovog meča Boban Blagojević iz Jagodine želeo preventivno da deluje. Tako da će oba tima nastaviti sa petoricom igrača u polju. E sad, nevolja za Radnički je ta što je to Grboviću drugo isključenje, značajan kako za napad, tako i za odbranu kragujevačkog tima. No domaći u napadu, Pralica. Gol. Drugi gol Dejana Pralice, 12-7 plus 5 vodstvo Kragujevčana. Činilo se da će Zlatanović zaustaviti ovaj šut, međutim, Blagović je bio blizu mesta, evo, još jednom potvrđuje to kroz dijalog sa Zlatanovićem da je lopta prešla gol liniju. Prvi put na utakmici, 5 gola prednosti za Kragujevčane. Stefanović. Milinčić, kao i obično, poslovično, žustar u tim defanzivnim zadacima. Pernar. Stefanović za Basarića, Basarić između Jačimovića i Pralice. Treći sedmerac za Železničar. Prethodna dva nisu uspeli da iskoriste igrači u plavim dresovima. Ponovo će, čini mi se, Živković preuzeti odgovornost. Među stativama za Radnički ostaje kapiten Dušan Petrović. 7 zaustavljenih udaraca iz igre, 1 sedmerac ima Petrović do sada. A još jedan dvoboj sa linije 7 metara Živkovića i Petrovića. Neverovatno. Zaista neverovatno. Tri vezana sedmerca nisu iskoristile Nišlije. Pomalo ova situacija podsjeća i na nedavni fudbalski derbi. Napad za Radnički. Rajičević, Milošević, Pralica, Bosić, Milošević, Bosić. Kad hoće, ono hoće. Aleksandar Bosić, drugi gol, 13-7, na isteku 25. minuta, 20 sekundi do povratka Đukića, odnosno Grbovića.
ali u svakom slučaju snage poravnate. Razlika u tome je što raste prednost kragujevačkog tima. Pernar, Tašković, Stefanović, Pernar. Efektno, nema šta, svaka čast Davoru Basariću. Na raspoloženi za sada u redovima niškog tima, njegov četvrti gol, 13:8. Manje od 4,5 minuta do kraja prvog poluvremena. Bosić, Pralica, Milošević, Pralica, Bosić, Gugleta, Pralica, Bosić, Pralica, Jačimović, Milošević, Pralica, Milošević. Peti gol Krsti Miloševića. 14:8, pokušao je teći 27. minut. Milošević i Dušan Petrović, rekao bih, nerešive enigme za Nišlije u odbrani, odnosno u napadu. 14:8, napad za Železničar, Pernar, Tašković, Stefanović, Tašković, Pernar, Stefanović, pa ponovo Pernar, Đukić, Pernar, Stefanović za Basarića između trojce. Davor Basarić ovoga puta nije mogao da sačuva tu loptu. Devet erat za Železničar. 3:14 do kraja prvog poluvremena, obećavajućih plus 6 za Kragujevčane. 5 gola Krste Miloševića u Radničkom. On je najefikasniji trenutno u utakmici. 4 gola na drugoj strani postigao je Basarić. A vidjeli ste i drugi pogodak Darka Đukića, kojim je smanjeno vođstvo Radničkog na 14:9. Osmelio se kružni napadak Železničara iza šuta bekovske pozicije. Dosta dobro je to učinio. Nemoćan je bio Petrović. Pralica, Bosić, Milošević, Bosić, Pralica, Milošević. Prekršaj Mađara. 9 metara za Radnički. Pozdražena kazni, Grbović se nije vratio igru. Potpuno razumljivo, trener Vukčković želi da ga sačuva sa njegova dva iskušenja za sada. Jačimović dobije priliku da igra i u fazi napada. 2:25 do kraja prvog poluvremena. Milošević, Pralica. Bećirović je uspeo da zadrži Jačimovića. Povratna lopta za Bosića, pogađa Aleksandar Bosić u trenucima, možda poslednjem trenutku da se izvede šut, pretila opasnost od oduzimanja lopte zbog pasive. 15:9, pokušaj da teče 29. minut. Dakle, jasno da će Radnički otići na odmor sa prednošću. Čini mi se da se ovaj susret u mnogome razlikuje od prethodna dva koja su ova dva tima imala u okviru lidoškog nadmetanja. Četvrti smerac za Radnički, za Železničar, izvinjavam se, nepropisno je zaustavljen ovoga puta Marko Pernar. Ko će sada razrešiti enigmu udaraca sa 7 metara u timu Železničara? Stefanović. Jedan od najiskusnijih u gostujućem timu, Bojan Stefanović i Dušan Petrović. Dosta sreće sada, ali konačno pogodili su sa 7 metara gostujući igrači iz četvrtog pokušaja. Bojan Stefanović smanjuje rezultat na 15:10 na isteku 29. minuta. Radnički u napadu kojim može da vrati tih plus 6, ušli smo u taj poslednji 30. minut u prvom poluvremenu. Pralica, Bosić, Gugleta, Pralica, Rajičević, Milošević, od bloka Prokića lopta se odbila u korner.
40 sekundi do kraja. Milošević, pralica Bosić, pralica Milošević, pralica Bosić. Još jednom dobra igra u odbrani Prokića. Ne prolazi ovaj Cepelin. Manje od 20 sekundi do kraja. Lopta za niški tim. Denić. I peti put najstroža kazna. I dva minute isključenja za Željka Jaćimovića. Dakle, u okrenjom sastavu Radnički će pokušati drugo poluvreme. Gotovo punu vremensku kaznu u nastavku će izdržati Jaćimović. Ovo je treće isključenje igrača Radničkog. Samo jedno imaju igrači iz Niša. Ponovo, baš kao i malo pre, Bojan Stefanović. Deset sekundi je do kraja. Dušan Petrović, drugi sedmerac koji zaustavlja. I ovim trenucima začula se i sirena. Dakle, posle 30 minuta igre u meču petog kola play-offa rukometne Super Lige Srbije, Radnički Železničar 15-10. Idealno mesto za nove adrenalinske izazove. Arena Fun Factory u Plaza centru. Bowling, streličarstvo, free climbing i arkadne igre. Organizacija sportskih rođendana i team buildinga. Dođite i sjajno se zabavite, a u pauzi odmorite u prijatnom ambijentu našeg kafea. Proverite zašto smo jedinstveni. Arena Fun Factory u Plaza centru. Duh starih dobrih kafanskih vremena u ambijentu restorana Kumovski konak u Opornici. U specijalitete ispod sača, hrana i piće, što kažu, bogato. Sve ono što ste nekad voleli na samo 4 km od grada. Restoran Kumovski konak u Opornici. 561 061.